Fudbaleri kluba Malog fudbala Vranje poraženi su u Bečeju od istoimene ekipe sa 5-1 u zaostaloj utakmici prolećnog dela prvenstva prve futsal lige. Bečejci su poveli i u potpunosti dominirali u prvom poluvremenu koje su dobili sa 4-0. Vranjski fudbaleri su i pored mnogobrojnih šansi imali problema sa realizacijom, pa su prvi gol postigli tek u drugom poluvremenu. U listu strelaca upisao se mladi Nikola Dodić, koji je lako savladao protivničkog golmana. Odsustvo Dejana Krstića značajno je uticalo na igru našeg tima, izjavio je za Radio Televiziju Vranje trener Goran Jović. Domaćini su odlično igrali i zasluženo pobedili. Iako je kvalitet timova u ovom rangu dosta izjednačen, želja za pobedom i osvajanjem bodova koji će im pomoći u borbi za opstanak ovoga puta su bili na strani Bečeja, pa zato ni dobar rezultat nije izostao, rekao je Jović. Vranjancima ide u prilog pobeda protiv Naisusa u prošlom kolu, a moraće da se potrude da odigraju dobro i u sredu kada im u goste dolazi četvoroplasirani Kopernikus iz Niša. Trenutno su pretposlednji na tabeli sa 8 osvojenih bodova. Kada je u pitanju drugi tim Vranja, oni sa prvenstvenim susretima nastavljaju u prvoj nedelji marta. U prva dva kola biće domaćini ekipama Bor i Winter Sport iz Niša.